Trka za indekse na Beogradskom univerzitetu počinje za dva dana, negde je već počela i dok budući brucoši savladavaju tremu pred polaganje prijemnih ispita, mi ćemo skrenuti pažnju na univerzitet. Ne znam da li je to uopšte potrebno da skrećemo pažnju s obzirom da je na njihov univerzitet odavno već skrenuta pažnja, a kako i ne bi kada jesu već deseta godina, može se s punim pravom reći, lideri i u kvalitetu i u promociji i novih znanja i novih veština, a danas je na tom univerzitetu skoro 9000 studenata. Reč je o Univerzitetu Singidunum, a naš gost je profesor dr. Slobodan Unković, direktor Departmana za poslediplomske studije i međunarodnu saradnju na ovom univerzitetu. Dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli, profesor. Hvala i vama. Veliko interesovanje za Univerzitet Singidunum, ali ja ću vas pitati na samom početku zašto je dobro danas biti student Singidunuma? Prvo, zahvaljujem se da ste našli vremena da malo budete sa nama zajedno na Univerzitetu Singidunum. Pa, Univerzitet Singidunum je dobro kombinovao teorijska znanja, metodološka znanja, praktična znanja, učenje dva svetska jezika i odlično poznavanje informatike. Ono što je važno, stručna praksa u toku studija je negdje od 5 do 6 meseci. Tako da naši studenti stvarno imaju sve prednosti u smislu da jasno jedan dobar univerzitet sa vrlo kvalitetnim profesorima u isto vrijeme povezuje se i sa praksom, što je vrlo važno. Jasno. Riječ je o 10 fakulteta. Riječ je o 9 fakulteta. 4 u okviru integrisanog dela. Riječ je o poslovnoj ekonomiji, fakultetu za turistički i hotelski menadžment, informatika i računarstvo i inženjerski menadžment. Ali imamo također u sastavu našeg univerziteta i medije i komunikaciju i fakultet za ekonomiju, financije i administraciju, primenjenu ekologiju i fakultet poslovni u Valjevu i fakultet za pravne i jasno političke studije u Novom Sadu. Jasno. I ono što bi također trebalo napomenuti jeste da su metode koje se malo čas pomenule ipak one koje se primenjuju u skladu sa metodom univerzitetskih centara u razvijenim evropskim zemljama. Jeste, mi imamo izuzetno razvijenu saradnju sa drugim univerzitetima. Sve ono što je najbolje, pre svega na našim univerzitetima, državnim, prvenstveno na Beogradskom univerzitetu, to smo primenili, ali smo također kroz saradnju sa poznatim univerzitetima iz Velike Britanije, Italije, Španije, Nemačke, Mađarske, Sjedinjeničke države, da ne pominjem i ostale, uspeli da to integrišemo i u naše nastavne planove, programe i normalno realizaciju programa nastave. Interes studenata je veliki, već imamo praktično značajan broj studenata koji je položio. Je, u stvari, upis će tek početi normalno kad studenti donesu dokumente, ali klasifikacioni ispiti su već realizovani za jedan broj studenata i moram da kažem da su pokazali vrlo visok nivo znanja, da imamo veliki broj odličnih studenata i to je dobro. Također, ove godine se pripremamo da krenemo nastavu sa jednim poznatim univerzitetom u Austriji, Krems, za oblast turizma i menadžmenta u turizmu, gdje će se nastava izvoditi na engleskom jeziku. Imamo prvu grupu od 40 studenata. To je vrlo dobro. Također, mi smo dobili akreditaciju od strane Svetske turističke organizacije. Našli smo se u grupi 68 najpoznatijih univerziteta u svetu iz oblasti turizma i krenut ćemo sa realizacijom programa master studija na engleskom jeziku zajedno sa još 5 univerziteta koji su također članice ovog kluba u okviru Svetske turističke organizacije. Krupnim koracima napred, kao i uvek, kad je reč o Univerzitetu Singidunum, tu nema. Hvala Amerika. Bez internacionalizacije univerziteta, tako bez je veze sa najpoznatijim univerzitetima u svetu, vi znate da smo se mi našli i u jednoj vrlo značajnoj publikaciji Univerziteta Krems, koji je praktično predstavio sve ono što je najbolje, pardon, Cambridge-a, sve ono što je najbolje na Cambridgeskom univerzitetu, a također je predložio, uključio je u tu publikaciju i 37 poznatih univerziteta iz čitavog sveta, među kojima se našao i Univerzitet Singidunum. Mnogo razloga da studenti se odluče baš za Univerzitet Singidunum. Mi ćemo nastaviti priču sasvim sigurno i sljedeće nedelje o svim studijskim programima i svemu onome što očekuje buduće brucoše na ovom univerzitetu. A vam, profesor, hvala mnogo na današnjem gostovanju. Hvala vama i želim svim studentima sadašnjim i budućim na osnovnim studijama, na master studijama i na doktorskim studijama, pošto ćemo uskoro raspisati konkurs i za master studije, za 5 studijskih programa i 4 studijska programa za doktorske studije. Želim dobrodošlicu na Univerzitet Singidunum. Naravno, hvala vam još jednom mnogo. Hvala i vama. Mnogo sreće.